U Donjim Magićima kod Novog Grada u veoma teškim uslovima živi Brane Ćopić. Nije zaposlen i narušenog je zdravlja. Nakon smrti roditelja već 12 godina, Brane Ćopić živi sam u ruševnoj kući koja je sagrađena prije 90 godina. Strah ga je da se kuća ne sruši. U stravu noći vam bi se po vani i bježim iz nje. Radi vjetrova, radi potresa, radi svačega. Otpadam nabačaj i ne se sad ni ući unutra. Brane preživljava od nadnica radeći za komšije, a želja mu je da izgradi kuću uz pomoć humanih ljudi. Ovako za 10-15 maraka 20 zaradim. Patim se da mi neko ureže drva, ja ti nemam ništa. Pozivam ljude dobre volje ko more pomoći i da mi učestvuju ako more, hvala. Milka Kosić je prva komšinica. Za Branu ima samo riječi hvale jer je, kaže, spreman uvijek da pomogne. Dodaje, uslovi u kojima živi zaista su teški. Teški, nema ništa. Nije on ni ovako zdrav. Bolestan, ali radi u dnevnicu. A ga ko pozove, ali nema ko ih ni zvati. Viš da nas nema tu i on, ja ovdje, on tamo. Kad je se pokrenula akcija da mu se napravi što kuće? A bi, trebalo bi. Trebalo. U Centru za socijalni rad kažu da nisu imali saznanje da Brane Ćopić živi u teškim uslovima. Obećali su da će ga što prije posjetiti, da utvrde sve uslove u kojima živi i da će mu za početak uručiti jednokratnu pomoć.